Cena sirove kafe u svetu je sada na istorijski visokom nivou, kaže analitičarka Judy Gaines, a uzrok je kombinacija problematičnog stanja useva, tržišnih sila, potrošnje zaliha i najsmrdljivijeg voća na svetu. Neobičan mraz je 2021. godine uništio useve kafe u Brazilu, najvećem svetskom proizvođaču arabike, koja se obično koristi u kafeima. Zato su se kupci okrenuli zemljama poput Vijetnama, primarnog proizvođača vrste robusta, koji se obično koristi u instant mešavinama. Ali tamošnji poljoprivrednici su se suočili sa najvećom sušom za skoro 10 godina i zato, kao i radi veće zarade, okrenuli se uzgajanju smrdljivog žutog voća, durijana. Zbog smrada je zabranjeno u javnom prevozu na Tajlandu, u Japanu, Singapuru i Hong Kongu, ali je veoma popularno u Kini. Tamo se udeo vijetnamskog durijana skoro udvostručio 2023. i 2024. godine, a Vijetnamcima je 5 puta unosniji od kafe. Kako su Vijetnamci preplavili Kinu durijanom, izvoz kafe robusta iz Vijetnama je u junu bio 50% onoga što je bio u junu 2023. i zalihe te sorte su skoro iscrpljene, navodi Međunarodna organizacija za kafu. Izvoznici robuste u Kolumbiji, Etiopiji, Peru i Ugandi su pojačali rad, ali kafe i dalje nema dovoljno da bi se poboljšalo stanje na zategnutom tržištu. Zato su cene sirove robuste i arabike sada na skoro rekordno visokim nivoima, a to utiče i na cenu svake šoljice kafe. Britanski veletrgovac Paul Armstrong očekuje da bi se ljubitelji kafe uskoro mogli suočiti sa ludom perspektivom da šoljica u Velikoj Britaniji košta i više od 5 funti. Armstrong uvozi kafu iz Južne Amerike i Azije, prži je i šalje u kafeje širom Velike Britanije. On je za BBC rekao da je nedavno povećao cene, ali kaže da nabavne i dalje rastu. Naveo je da će neki od kafea sa kojima njegovi ugovori ističu narednih mjeseci uskoro morati da odluče da li će veće troškove prebaciti na svoje mušterije. Grafikoni pokazuju da se cena sirove kafe na berzama u Londonu za robustu i Njujorku za arabiku porasla čak 5 puta od januara 2016. do početka septembra ove godine. Ne samo šoljica kafe u kafeima, nego će i instant kafa, kafa u prodavnicama, svuda i dalje rasti, očekuje Armstrong. Podaci iz industrije kafe pokazuju da visoka tržišna cena sirove kafe ne mora nužno dovesti do viših maloprodajnih cena. Felipe Barreto Croce, izvršni direktor firme FAC Coffees u Brazilu, slaže se da su cene kafe porasle, ali tvrdi da je to uglavnom zbog inflatornih troškova uopšte, kao što su najam lokala i rad, a ne zbog same cene sirove kafe. Firma Consultancy Allegra Strategies procenjuje da sirova kafa sa manje od 10% učestvuje u ceni šoljice kafe u kafeu. Croce smatra da je kafa i dalje veoma jeftina ako se kuva kod kuće, iako je to ipak luksuzna roba. On također kaže da poskupljenje sirove kafe nižeg kvaliteta znači da se sada više isplati kafa visokog kvaliteta kao komparativno bolja vrednost. Ako odete u specijalizovani kafe u Londonu i uzmete neku posebnu kafu, razlika u ceni te kafe i obične kafe u masovnim lancima kafea, kakav je Costa Cafe, mnogo je manja nego što je bila, naveo je Croce. Rekao je da će predstojeća prolećna berba u Brazilu, koji proizvodi trećinu svetske kafe, biti ključna za cene, ali da to zavisi od kiše. Objasnio je da svi gledaju u nebo, jer ako kiše bude sada, biljke bi trebalo da budu dovoljno zdrave i da obilno cvetaju, ali ako kiša stigne u oktobru, rod će sljedeće godine opasti i stres na tržištu će se nastaviti.